Posle dve vezane pobede protiv Kipra u Užicu 2-1 i Izraela u Novom Sadu 3-1, fudbalska reprezentacija Srbije otputovala je za Monte Carlo, gde u nedelju od 18 časova na stadionu Louis II igra treću prijateljsku utakmicu protiv reprezentacije Rusije. Biće to generalna proba ruske reprezentacije pred start završnog turnira Evropskog prvenstva u Francuskoj. Rusi su u B grupi zajedno sa reprezentacijama Engleske, Velsa i Slovačke. Sa druge strane, poslednja provera izabranika Slavoljuba Muslina pred start novog kvalifikacionog ciklusa za svetsko prvenstvo u Rusiji 2018. Pored ekipe i članova rukovodstva Saveza na put u Monte Carlo, krenulo je i desetak bivših reprezentativaca, a ima tu i bivših selektora našeg nacionalnog tima. Na put sa ekipom krenuli su bivši reprezentativci Zvonimir Vukić, Danko Lazović, Andrija Delibašić, Perica Ognjenović, Leo Lerinc, Dragan Mićić, Milivoje Vitakić, Stefan Babović, Perica Radenković i Ljubiša Dunđerski, kao i bivši selektori Vladimir Petrović i Ilija Petković. Pored novog rukovodstva Fudbalskog saveza Srbije na čelu sa predsjednikom Slavišom Kokezom, na put je krenuo i počasni predsjednik Tomislav Karadžić. U ekspediciji nema jednog od potpredsjednika saveza, Save Miloševića. Za nas jako bitna utakmica, posljednja pred kvalifikacije koje nas očekuju. Rusija je dosta zbiljni protivnik od Izraela i Kipra i svakako će biti dobar test za nas. Sigurno jedan jačih provjera pred njihovo evropsko prvenstvo i nama da vidimo gde smo, s obzirom da oni imaju jaku reprezentaciju i bit će na tom evropsko prvenstvo, tako da mislim da u posljednjih 4-5 utakmice koliko smo igrali, 3 dobro i da iskoristimo da vidimo gde smo, odnosno na ekipe koje će biti na evropskom prvenstvu.